Najvažnija tačka dnevnog reda, po meni, u toku jednogodišnjeg rada Skupštine, jeste donošenje budžeta. Ne bih da stavljam u drugi prioritetni i druge tačke dnevnog reda, ima tu zaista važnih tačaka i završni račun i rebalans i mnoge druge tačke iz oblasti javno-komunalnih djelatnosti, ali za mene lično jeste donošenje budžeta jer je to osnova koja kreira i koja određuje šta će se dešavati u čitavoj narednoj godini. Tako je i sa ovim budžetom za 2022. godinu, povećanje budžeta u odnosu na 2021. je negde oko 6,5% ili 110 miliona dinara. Ja se zaista nadam da ćemo mi odmah, kao što smo već navikli nekoliko godina unazad, u toku prvog tromesečja 2022. godine imati rebalans, jer imamo i sada na računu negde oko 650 miliona dinara, ali moramo da napravimo presek koliko će se ostvariti budžet do 31.12.2021. godine, šta je od tih sredstava namenski prenešeno, s obzirom da imamo neka sredstva prebačena od ministarstva, raznih ministarstva, iz nekih drugih projekata preko granične saradnje i donatora. Imamo neke ugovorene obaveze koje ćemo preneti za narednu godinu, neke poslove koje nećemo stići da uradimo do kraja ove godine, tako da se ipak nadam da će od tog iznosa neki procenat ili veći biti za rebalans tokom 2022. godine i on će u najvećoj meri biti prenešen za investicije. Što se tiče osnovnog budžeta, mi u osnovnom budžetu moramo da planiramo sredstva da budžetski korisnici, javna uprava, organ uprave i svi budžetski korisnici, dakle i ustanove kulture, i dečiji vrtić, i osnovne i srednje škole, i nevladine organizacije, i sport, i mediji, i svi ostali funkcionišu normalno i zbog toga prvo zadovoljavamo zakonske obaveze, a onda sagledavamo i mogućnost za investicije. I to je otprilike struktura svakog budžeta, pa i našeg u gradu Pirotu, s tim što smo sada imali na umu i zakonske obaveze o povećanju cene zarada, o povećanju minimalne cene zarada, o povećanju eventualno nekih usluga u javno-komunalnom sektoru, na to utiče naravno i ambijent i povećanje cene energenata itd., ali uvek imamo i deo novca namenjen investicijama.